Prvo, Tifloskop u Žiži. 3. Miljana Marković. Održano tradicionalno godišnje savjetovanje Saveza slijepih Crne Gore i njegovih lokalnih organizacija. Audio prilog. Tradicionalno savjetovanje Saveza slijepih Crne Gore održano je 14. novembra u Baru. Razgovaralo se o dvije teme, status i finansiranje i statutarna pitanja. Savjetovanju su prisustvovali čelnici Saveza slijepih Crne Gore, lokalnih organizacija i stručnih službi, predstavnici Udruženja paraplegičara Crne Gore, opštine Bar, nevladinih organizacija koje sarađuju sa Savezom. Bili su tu i gosti iz regiona. U ime domaćina pozdravna i riječ dobrodošlice Veselina Joketića. Dozvolite da vas na samom početku kao predsjednik organizacije slijepih za Bar i Ulcinj sve srdačno pozdravim, da vam zaželim dobrodošlicu na ovo savjetovanje i da se u našem gradu prijatno i ugodno osjećate. Očekujem da ćete kao i do sada u proteklim situacijama, a i danas sa ovog savjetovanja otići sa novim idejama i novim saznanjima koji će, nadam se, vam doprinijeti za kvalitetni rad u narednom periodu. Predsjednik Saveza slijepih Crne Gore Božidar Denda na otvaranju je podsjetio da su se u Baru okupili da bi razgovarali o važnim temama. I otvorena pitanja, da ne kažem problemi sa kojima se suočavamo svi u našem radu, a to je nedostatak redovnog finansiranja. Mi bi svi trebali da dobijemo Nobelovu nagradu za preživljavanje. Kad kažem svi, mislim na sve organizacije osoba sa invaliditetom u Crnoj Gori, što smo u prethodnih 15 godina uspjeli da preživimo i da opstanemo. Jer ovo su bili nemogući uslovi rada, a mi smo ne samo opstali, nego mnogi od nas i uspješno rade i realizuju programske zadatke i ciljeve koje imaju pred sobom definisane svojim statutima i programskim aktima. Nadam se da će doći vrijeme i mi smo se između ostalog tom željom vođeni danas ovdje i okupili, kad će u Crnoj Gori oni koji to treba da urade, da sjednu i da donesu neki propis koji će reći organizacijama osoba s invaliditetom u Crnoj Gori treba obezbijediti status udruženja od javnog interesa, a u skladu sa tim naravno i redovno, sigurno i stabilno finansiranje. O nezavidnom položaju organizacija sa invaliditetom u nevladinom sektoru Veselin Joketić. Proteklih 15 godina teškoće su ojačale sve organizacije osoba s invaliditetom. Naša želja i cilj je da se više na ovaj način ne jačamo. Želimo sistemsko rješenje kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou. Želimo i tražit ćemo da organizacije dobiju status od posebnog značaja i interesa kako u zemlji, tako i u gradovima u kojima djeluju, jer oni sa svojim aktivnostima to već i rade. Ako rade, onda za ono što rade trebaju da dobiju priznanje i trebaju da budu tamo gdje im je mjesto. Također, želimo da imamo i riješeno finansiranje, jer bez sigurnog finansiranja naš rad se dovodi u pitanju. Prilikom realizacije projekata svi moramo da projekat realizujemo na način sa kojim smo i aplicirali, a za ostale aktivnosti nemamo sredstva i često smo u situaciji da molimo i tražimo pomoć. Očekujem da već naredne godine nećemo biti u toj situaciji da ćemo i ovaj izuzetno značajan problem riješiti. U ime opštine Bar, Božo Šljivančanin. Zadovoljstvo mi je da u ime opštine Bar pozdravim sve učesnike tradicionalnog savjetovanja organizacije Saveza slijepih Crne Gore. Bar je sredina koja vodi račun o svim svojim građanima, posebno o invalidnim licima, među kojima su i slijepi. Pored lokalne uprave koja je posljednjih godina uložila skromna sredstva u programe i projekte za slijepa lica preko organizacije slijepih za Bar i Ulci. Tu su i ostale institucije koje pokušaju da ublaže teške posljedice sljepoće i slabovidljivost i postiču aktivan i ravnopravan život slijepih sa osoba koje vide. Siguran sam da se domaćin potrudio da obezbijedi uslove da se ovo savjetovanje protekne na najvišem nivou.
U ime opštine Bar želim svim učesnicima da se osjećaju prijatno u našem gradu. Nakon uvodnog dijela uslijedila su izlaganja, a prvo je imala potpredsjednica Saveza slijepih Srbije Jelena Stojanović, koja je prisutne upoznala sa statusom i finansiranjem Saveza i lokalnih organizacija u toj susjednoj nam zemlji. Organizacije, znači Saveza slijepih Srbije, za 45 lokalnih organizacija, shodno zakonu o udruženjima iz 2009. godine, znači se svrstavaju kao u udruženja građana. To faktički znači da se registar svih udruženja građana, pa samim tim i organizacija koje okupljaju osobe s invaliditetom, naravno i organizacija slepih, vodi u Agenciji za privredne registre. Delatnost naših organizacija se definiše kao socijalno-humanitarna, što znači da ove organizacije pružaju podršku članovima u ostvarivanju prava, zatim za unapređenje socijalno-ekonomskog položaja članova, razvijanje i zadovoljavanje njihovih kulturnih, sportsko-rekreativnih, edukativnih potreba i tako dalje. U širem smislu reči, naše organizacije spadaju, znači, u udruženja građana i u sektor, znači, civilnog društva, svrstavaju se u sektor civilnog društva. Kada je reč o finansiranju organizacije osoba sa invaliditetom, pa samim tim i Saveza slepih Srbije i njegovih područnih organizacija, osnivanje i finansiranje organizacija realizuje se u skladu sa tri zakona. I najvažniji propisi u ovoj oblasti jesu, znači, odnosno zakon o udruženjima, zakon o igrama na sreću i zakon o lokalnoj samoupravi. Prema zakonu o udruženjima sredstva, znači prema zakonu o udruženjima za finansiranje finansiraju se programi udruženja, odnosno programi koji su od javnog interesa, i ti programi se finansiraju iz sredstava budžeta Republike Srbije. Vlada i ministarstva resorno zadužena za udruženja u odnosu na oblast kojom se ona bave. Znači, putem javnog konkursa raspoređuju ta sredstva. Konkretno članom 38 zakona o udruženjima je predviđeno, znači, da se sredstva, rekoh već, za finansiranje programa udruženja, odnosno programa koji su od javnog interesa, obezbeđuju iz budžeta Republike Srbije. Program od javnog interesa ovaj zakon definiše na sledeći način, pa kaže da program od javnog interesa podrazumeva, znači, programe koji su u oblasti socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite, zaštite lica sa invaliditetom, zatim društvene brige o deci, podsticanje nataliteta, pomoći starima, zaštita ljudskih i manjinskih prava, zatim podrška u oblasti obrazovanja, kulture, informisanja, korupcije, zatim zaštita životne sredine, održivog razvoja, zaštite životinja i tako dalje. Tu su, kaže Jelena Stojanović, evidentne dvije stvari na koje treba obratiti pažnju. Prva je da je jako širok krug udruženja za koje se izdvajaju sredstva, znači čiji se programi finansiraju, i tu je od velike važnosti, znači, i mi se već duže vreme borimo za to u Srbiji da se donese poseban zakon o organizacijama osoba s invaliditetom, kao što je to slučaj u Makedoniji ili u Sloveniji, koja je članica Evropske unije. Druga stvar je da se u zakonu o udruženjima terminološki koristi, znači, termin i govori se o finansiranju programa, a ne o finansiranju projekata. A vlada, znači Republike Srbije i jedinice autonomne pokrajine ili lokalne samouprave, kada raspisuju konkurse, oni uglavnom
uglavnom kažu da raspisuju konkurse za projekte. Tu malo terminološki stvari nisu baš jasne, pa onda oni ne prave razliku između programa i projekata, a tu naravno postoji evidentna razlika. Također se ne vodi računa o spektru aktivnosti koje se finansiraju i koje se podržavaju kada su u pitanju organizacije osoba s invaliditetom i negde ljudi koji su na takvim pozicijama da odlučuju na koji način će se rasporediti sredstva iz budžeta Republike Srbije ili jedinica lokalnih samouprava, ne vode računa o specifičnosti organizacije osoba s invaliditetom, pa znamo naravno da nisu, na primjer, iste potrebe shodno vrsti invalidnosti, nisu iste potrebe gluvih i slepih osoba. Mislim, to je prosto negde svima jasno. Finansijska sredstva, kaže Jelena Stajanović, između ostalog obezbjeđuju se shodno zakonu o igrama na sreću. Savez slepih Srbije i njegove područne organizacije se više od 60 godina već bore da se sredstva opredeljuju namenski, da tako kažem, da se sredstva troše namenski i negde smo svedoci činjenice da se 19% shodno ovom zakonu o igrama na sreću, 19% se znači i opredeljuje za gradove i opštine, znači koje dobijaju, kako rekao, već po 19% za finansiranje organizacija osoba sa invaliditetom i tu sad različite opštine na različite načine uglavnom putem u posljednje vreme, znači posljednjih nekoliko godina, putem javnih konkursa i javnih poziva se opredeljuju na koji način će finansirati organizacije osoba sa invaliditetom, šta će tačno finansirati, po kojim kriterijum, utvrđuju kriterijume za finansiranje i tako dalje. Kao posebno pozitivno, Jelena Stojanović apostrofira. Da u resornom ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja postoji raspoloženje i pozitivno mišljenje prema tome da treba da se u što kraćem vremenu usvoji i donese jedan ovakav zakon. I resorni ministar je na jednom sastanku koji smo nedavno imali predložio da se u što kraćem roku, najkasnije do nove godine, formira radna grupa u kojoj će biti jedan ili dva predstavnika Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom Srbije, koja će uraditi nacrt zakona o organizacijama osoba sa invaliditetom. Jako je važno da se nakon toga pristupimo kvalitetnoj javnoj raspravi kako bismo sve neke nedoumice na vreme otklonili i negde se očekuje da će do proleća 2015. godine Srbija dobiti jedan ovakav zakon i ja onda verujem negde da ćemo uspeti da status organizacija osoba s invaliditetom dovedemo na onaj nivo na kojem mi odavno želimo da one budu. Predstavnica Makedonskog saveza slijepih Milica Trpevska govorila je o položaju tog saveza i njegovom statusu. Savez slijepih Makedonije postoji uspešno funkcioniše već od 1946. godine. Status nacionalne invalidske organizacije, znači jedine reprezentativne, nevladine, neprofitne organizacije, reprezentativne organizacije slepih osoba u Makedoniji, je dobio čak u 2009. godine, kad, znači godinu kasnije, posle kad se je doneo zakon invalidskih organizacija, koji uređuje, znači koji je glavni zakon koji uređuje status nacionalnog saveza i njegove 17 podružnica, odnosno lokalnih organizacija. Znači, u skladu sa tom zakonu, Savez slijepih Makedonije je dobio status nacionalne invalidske organizacije, a saglasno člen 20 tog zakona, znači postojale su neke uslove da znači saglasno koje je savez stekao taj status, a to je da ima više od 300 članova, da ima više od 15 ili više podružnica, lokalnih podružnica.